Sjedinjene države potrošit će preostalih 6 milijardi dolara posvećenih Ukrajini pre nego što Donald Trump preuzme dužnost predsjednika u januaru, rekao je savjetnik za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan, koji je upozorio na opasnost od prestanka američke podrške Kijevu. Spoljnopolitička pitanja biće teme sastanka Josepha Bidena i Donalda Trumpa, koji je zakazan u ovalnoj kancelariji Bele kuće za sredu, kako bi bio započet prenos vlasti. Predsjednik Biden će imati priliku da objasni predsjedniku Trumpu kako stoje stvari i da razgovara sa njim o načinu kako Trump planira da pristupi ovim pitanjima kada preduzme dužnost, rekao je Sullivan. Biden je preuzeo vodstvo u međunarodnoj koaliciji za podršku Ukrajini, posebno sada posle ruskih vojnih pobjeda i nedostatka vojnika. Jedan od ciljeva Bidenove administracije u preostalim mjesecima biće da postavi Ukrajinu na najjaču moguću poziciju na bojnom polju, kako bi bila u najjačoj mogućoj poziciji za pregovaračkim stolom, rekao je Sullivan. Trump je sa svoje strane ponovio da bi mogao da okonča rat u jednom danu, ali nikada nije naveo kako bi to uradio. Vjerovatno u okviru sporazuma koji bi zahtevao da Kijev ustupi deo svoje teritorije, ocenila je agencija France Press. Kreml je danas ocenio da je republikanac Trump slao pozitivne signale tokom izborne kampanje u vezi sa sukobom u Ukrajini, jer je govorio o mogućem miru, a nije pokazao volju da nanese strateški poraz Rusiji.